Ono što može da raduje poljoprivrednike, gospodin Popoviću, jeste da i Republika ponovo najavljuje mogućnost da se izdvajaju sredstva, reč je o IPARD programu. Evo da kažemo samo ukratko, s obzirom da je to sve još uvijek u toku. Pa ja o IPARD programu imam onoliko informacija koliko imate i vi, ono što čujem i pročitam u medijima. Ministar je najavio 20. decembra raspisivanje prvog konkursa za nabavku i kupovinu traktora, pa čekamo da vidimo šta će se desiti, koliko će biti odziv poljoprivrednih proizvođača i mi smo spremni što je u zakonskoj obavezi lokalnih samouprava da pomažu oko edukacije, oko IPARD projekta i oko obezbeđivanja sve druge dokumentacije. Znači, mi smo spremni da pomognemo našim poljoprivrednim proizvođačima ukoliko bude bilo takvih zainteresovanih poljoprivrednih proizvođača, jer moramo da znamo da se IPARD projekat odnosi na velika poljoprivredna gazdinstva, na velike poljoprivredne proizvođače, tako da će kod nas veoma mali broj registrovanih poljoprivrednih gazdinstva moći da konkuriše za IPARD. Što se tiče Fonda za razvoj poljoprivrede, mi smo u 2017. godini imali ukupno 58 miliona. Od tog iznosa 47 miliona su bile direktne subvencije poljoprivrednim proizvođačima i mi smo sad taj novac potrošili još pre mesec i po dana. Interesovanje je bilo veliko, kao nikada do sada. Preko 1000 registrovanih poljoprivrednih gazdinstava je dobilo subvencije. Imamo još nekih 100 tinak prijeva gde poljoprivredna gazdinstva nisu ispunjavali uslove pa nisu mogla da dobiju subvencije. Ali ponavljam, znači mi smo sredstva potrošili negde sredinom oktobra meseca. To je svakako jako dobro, tako? Naravno, to je dobro, a to znači da trebamo da imamo veći budžet i veće subvencije u 2018. godini. O tome ćemo nešto kasnije. Recite nam sada, koje su grane najzastupljenije kada je reč o ovogodišnjem fondu za razvoj poljoprivrede? Pa najviše sredstava, to je najveći broj korisnika, se javilo u voćarskoj proizvodnji. Da li je to iznenađujuće? Pa, obzirom da se u voćarstvu daleko više zaradi po hektaru nego što je u ratarskoj proizvodnji, očekujemo u narednom periodu da imamo sve više korisnika subvencije u voćarskoj proizvodnji. Da li to znači da se polako okrećemo intenzivnoj poljoprivrednoj proizvodnji kada upravo govorimo o razvoju voćarstva u našem kraju? Pa i ratarstvo je intenzivna poljoprivredna proizvodnja, međutim imamo jako male površine da bi naši poljoprivrednici bili zadovoljni sa nekih stotinak eura zarade po hektaru. U Vojvodini je to broj puta 100 eura, pa ljudi sade po 2-3 hiljade hektara i onda naravno da im se to isplati. Kod nas poljoprivredni proizvođači moraju da, oni koji se ne bave stočarskom proizvodnjom, moraju da traže alternativu i jedna od alternativa je upravo voćarska proizvodnja koja je imala najviše korisnika i za proizvođača koji su koristili subvenciju u voćarstvu, sledeći su proizvođači koji su koristili subvencije za obnovu poljoprivredne mehanizacije i oni koji se bave pčelarskom proizvodnjom. Kada je reč o parama za narednu godinu, šta se može očekivati? Pa budžetom planiramo da sredstva za 2018. godinu ostanu ista, znači 58 miliona, ali ukoliko bude prilike i ukoliko budemo imali novca, mi ćemo iskoristiti neku priliku da preko rebalansa povećamo taj iznos sredstava, ali to sve u mnogome zavisi od mišljenja Ministarstva finansija, jer oni svake godine imaju velike primjedbe na subvencije koje daju lokalne samouprave, pa makar oni imali ovako veliki efekat kao što su subvencije koje dajemo mi na nivou lokalne samouprave. Želim da kažem da 47 miliona dinara koliko smo mi dali kroz direktne subvencije je aktiviralo 167 miliona uloženih sredstava kod poljoprivrednih proizvođača. To je skoro 1.200.300.000 eura i mislim da su subvencije koje mi dajemo pravi pogodak i prava stimulacija za lokalne poljoprivredne proizvođače.